Za zločine koje je počinio, već je osuđuje gospodina Ratka Mladića na doživotnu kaznu zatvora. Prvostepena presuda na osnovu optužnice po 11 tačaka konačno je dobila svoj epilog. Ratko Mladić osuđen je na doživotnu kaznu zatvora i to nakon 20 godina. Takozvani general osuđen je za genocid u Srebrenici, opsadu Sarajeva te kao učesnik raznih udruženih zločinačkih poduhvata. Nije osuđen za genocid u preostalih 6 općina. U konačnici proglašen je krivim za 10 od 11 tačaka optužnice. Veće utvrđuje da Ratko Mladić nije kriv po tački 1 genocid i da jeste kriv kao učesnik raznih udruženih zločinačkih poduhvata po sljedećim tačkama. Tačka 2, genocid. Tačka 3, progon, zločin protiv čovečnosti. Tačka 4, istrebljenje, zločin protiv čovečnosti. Tačka 5, ubistvo, zločin protiv čovečnosti. Tačka 6, ubistvo, kršenje zakona i običaja ratovanja. Tačka 7, deportacija, zločin protiv čovečnosti. Tačka 8, nehumano delo prisilnog premeštanja, zločin protiv čovečnosti. Tačka 9, terorisanje, kršenje zakona i običaja ratovanja. Tačka 10, protivpravni napadi na civile, kršenje zakona i običaja ratovanja. I tačka 11, uzimanje talaca, kršenje zakona i običaja ratovanja. Izricanje presude obilježio je pokušaj odgađanja iste zbog navodno lošeg zdravstvenog stanja optuženog. Odbrana je zatražila i čitanje presude po skraćenom postupku, što sudsko vijeće nije uvažilo. Mladić je burno reagovao uz psovke i vrijeđanje, nakon čega je odstranjen iz sudnice. Vijeće je odlučilo da ćemo nastaviti sa čitanjem sažetka presude, kao što smo i nameravali. Savjet lekara koji smo mi dobili je da situacija nije takva da bi zdravstveni razlozi trebalo da nas spreče od nastavljanja odbrane. Časni sude, onda bismo želeli da to bude napismeno, sročeno i potpisano. Predsjedavajući, gospodine Iviteću, ja sam izneo odluku i sada ću nastaviti da čitam. Gospodine Mladiću, molim vas, sedite. Mr. Mladić, if you... If you continue like gospodine this, Mladiću, ako nastavite tako, we adjourn, Mr. Mladić will be removed from the courtroom. Gospodin Mladić će biti udaljen iz sudnice. Yes, let him get Mr. Mladić is we adjourn. Gospodine Mladić, curtains down. Mr. Mladić will be removed from the courtroom. Gospodin Mladić biće udaljen iz sudnice. Važno je istaći i da ni jedan sudija nije izdvojio mišljenje. Mladić je osuđen na doživotnu kaznu zatvora jednoglasno. Neki smatraju da je i to malo za sve ono što je učinjeno. Pravda i istina će kad tad u potpunosti biti dokazane.